U cilju očuvanja bezbednosti saobraćaja, tokom prestojećih praznika koji se slave po Gregorijanskom kalendaru i početka prolećnog raspusta u školama u Vojvodini, kada se očekuje pojačeni intenzitet saobraćaja na svim putnim pravcima, pripadnici policije će na području policijske uprave u Subotici vršiti pojačanu kontrolu učesnika u saobraćaju. Pojačanom kontrolom bit će obuhvaćeni teži prekršaji kao što su nepoštovanje brzine kretanja, nepropisno preticanja, upravljanja vozilom pod dejstvom alkohola i psihoaktivnih supstanci, nekorišćenja sigurnosnog pojasa i nepropisne upotrebe telefona u toku vožnje. Apelujemo na sve vozače da budu savjesni i odgovorni i da poštuju sve saobraćajne propise u cilju svoje i bezbednosti drugih učesnika u saobraćaju.